Alhamdulillah. Alhamdulillah الذي حرم الفساد في الأرض ونهى عن اتباع خطوات الشيطان. أحمده سبحانه يدعو إلى دار السلام ويبشر المتقين بنزول رفيع الجنان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله نصح الأمة وحذرها من أسباب الخيبة والخسران وسخط الرحمن صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Braćo i sestre u islamu, tema naše današnje hutbe je: a onaj ko za zaštitnika uzme šejtana mimo Allaha, doista će propasti. Koliko je samo važna ova tema u vremenu u kojem ne mali broj ljudi sebi za zaštitnike, za svoje poslovne partnere, za svoje dioničare, za svoje prijatelje ili za svoje postanare uzimaju proklete šejtane koji im uljepšavaju dunjaluk i odvraćaju ih od pravoga puta i samim time od dženneta. Allah azza wa džel za onoga koji mimo njega sebi uzme prokletog iblisa i njegovu skupinu, njegovu družinu za prijatelja i za zaštitnika, u dijelu 119. ajeta sure An-Nisa kaže: Sejdubillah, فَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِنْ دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا. A onaj ko za zaštitnika uzme šejtana mimo Allaha, doista će propasti. To je uistinu pravi gubitnik koji će izgubiti i dunjaluk i ahiret, pa čuvajmo se prokletog šejtana i njegovih spletki. Prokleti šejtan nagovara čovjeka na činjenje zla, o čemu Allah dželešanuhu govori o 169. ajetu sure Al-Bekare, stig billah: Innama ya'murukum bis-su'i wal-fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Uistinu vas on nagovara na grijeh i na razvrat i na to da o Allahu govorite mimo vašega znanja. Prokleti šejtan poziva ljude u širk, odnosno da pripisuju druga uzvišenom gospodaru. On ih poziva u kufr, u nevjerstvo, u neobavljanje namaza, u nemar u odnosu na obavljanje namaza u džematu, na neposlušnost našim roditeljima, na neodgovoran odgoj naše djece, na korištenje kamate, na pijenje alkohola, na krađu, na mito, na razgoličavanje, na činjenje bluda, odnosno zinaluka, slušanje i gledanje harama, laž, na prenošenje tuđih riječi, na potvaranje časnih mu'mina, na zavidnost, nasilje, na naš nemar, gubljenje vremena itd. Prokleti šejtan će ljude zavoditi na razne načine, o čemu govori predaja koju bilježi imam Buharija u Sahihu. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يأتي الشيطان أحدكم فيقول: من خلق كذا بمن خلق كذا، حتى يقول: من خلق ربك، فإذا بلغه فليستعذ بالله ولينته. فرنسي أبو هريرة رضي الله عنه دا يبوسلانيك صلى الله عليه وسلم كازو: Šejtan će doći nekome od vas i reći će mu: ko je stvorio ovo, pa ko je stvorio ovo, i na kraju će ga pitati: ko je stvorio tvoga gospodara. Ako se to kome od vas desi, neka zatraži utočište kod Allaha i neka prestane o tome misliti. Lijek koji nam Allah subhanahu wa ta'ala propisuje za šejtanske spletke je utjecanje uzvišenom gospodaru koji je naš stvoritelj i on je naš jedini potpuni zaštitnik. U svome obraćanju gospodaru nakon iskazivanja neposlušnosti Allahu subhanahu wa ta'ala
po Allahu dželešanu naređenju da se Ademu alejhiselam učini sežda, Iblis je otvoreno otkrio svoje prljave namjere prema čovjeku, o čemu govori u 39. i 40. ajetu sure Al-Hijr. Sajdu billah. Kale rabbi bima agvejteni le uzajinenne lahum fil ardi ve le ugvijennehum ežma'in illa ibadeke minhumul muhlasin. Reče gospodar moj, zato što si me u zabludu doveo, ja ću njima na zemlji poroke lijepim predstavljati i ja ću se potruditi da ih zavedem, osim među njima tvojih robova iskrenih. Od tog trenutka prokleti šejtan stalno planira i radi na uništenju ljudi. On želi da istjera muslimane iz njihova dina i da u isto vrijeme one koji ne vjeruju ostavi, odnosno sačuva u njihovom nevjerstvu. On radi na širenju raznih nevaljalih dijela na svakom mjestu i on je neumoran u zavođenju ljudi. Prokleti Iblis se zavjetovao Allahu subhanahu wa ta'ala da će sve do sudnjega dana zavoditi ljude, kao što stoji u predaji koju bilježi Imam Ahmed, a ovaj hadis sam u uvodnom dijelu citirao na arapskom jeziku. Prenosi Ebu Said al-Hudri radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi ve sellem kazao: šejtan je rekao, tako mi veličinije tvoje gospodaru, ja ću stalno zavoditi tvoje robove sve dok su oni živi. A gospodar mu je odgovorio, tako mi moje moći i moje veličinije, ja ću im stalno opraštati sve dotlije dok od mene budu tražili oprost. I dokle god se iskreni Allahovi subhanahu wa ta'ala robovi čvrsto drže njegove knjige i sunneta poslanika sallallahu alaihi ve sellem, šejtan nema mogućnosti da ih zavede i obmani, kao što potvrđuju ajeti od 42. do 44. ajeta sure Hijr. Sajdu billah. Inna ibadi lejse leke alejhim sultanun illa man ittaba'aka minal gavin, va inna jahanname la mav'iduhum ajma'in leha sab'atu abvabin li kulli babin minhum juz'um maksum. Ti nećeš imati nikakve vlasti nad robovima mojim osim nad onima koji tebe budu slijedili od onih zalutalih. Za sve njih mjesto sastanka džehennem će biti. On će 7 kapija imati i kroz svaka će vrata određeni njihov broj ući. Prema citiranim ajetima prokletih šejtan nema nikakve vlasti niti moći nad iskrenim Allahovim subhanahu wa ta'ala robovima koji se pridržavaju propisa Islama, odnosno koji se pridržavaju Allahove knjige i sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali prokleti šejtan lahko zavodi zalutale pojedince i grupe i za sve njih je uzvišeni gospodar pripremio džehennem u koji će šejtani i oni koji uzimaju proklete šejtane za svoje zaštitnike ući u grupama na 7 džehennemskih vrata. Kaže Allah dželešanuhu u 60. i 61. ajetu sure Jasin, sajdu billah, elem a'hed ilajkum ja bani Adama alla ta'budu šeitan innehu lakum aduvum mubin, ve ani'buduni hada siratum mustaqim. O sinovi Adamovi, zar vam nisam naredio, ne robujte šeitanu, već on vam je uistinu otvoreni neprijatelj, već meni robujte, to je uistinu pravi put. Šejtan ima 2 cilja, daljni i bliži cilj. Konačni daljni cilj prokletog šejtana je uvođenje ljudi u vatru, što je i on nagovijestio, odnosno obećao. A što se tiče bližeg cilja, to je navođenje ljudi na širk, mnogoboštvo, na kuf, nevjerstvo i na griješenje. Šejtan ima razne spletke i klopke u koje zapadaju ljudi, i on ima raznovrsne metode da ih zavede. On ne kaže čovjeku, ostavi ova dobra djela, ostavi namaz i zaniječi Allaha. Jer kada bi tako nagovarao ljude, ljudi bi mu se onda suprotstavili i ne bi ga poslušali, ali on dolazi na drugi način i postepeno odvraća čovjeka. On mu kaže da danas ne ide u džamiju, sutra ga nagovara da odloži namaz, da ima vremena da sačeka, pa da spoji namaze, pa da čeka zadnji namaski vakat dok ga ne ubijedi
da ne mora klanjati. Prokleti šejtan će na sudnjem danu pravdati se kako nad ljudima nije imao nikakvu vlast i kako toga dana jedni drugima neće moći pomoći, kao što stoji u 22. ajetu sure Ibrahim, sallallahu alejhi ve sellem. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li 'alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna ash-shaytana inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. I kada bude sve riješeno, šejtan će kazati: Allah vam je pravo obećanje dao, a ja sam svoja obećanja iznevjerio. Ali ja nisam nikakve vlasti nad vama imao, samo sam ja vas pozivao i vi ste se meni odazivali. Zato ne krivite mene, već krivite sebe. Niti vam ja mogu pomoći, niti vi meni možete pomoći. Ja nemam ništa s tim što ste me prije smatrali njemu ravnim. Nevjernike sigurno čeka patnja. Braće i sestre, čuvajmo se šejtanskih spletki kroz izvršavanje Allahovi subhanahu wa ta'ala naredbi i klonjenja njegovih sabrana, te traženjem zaštite od prokletog šejtana, od samo uzvišenog gospodara, a nikakvim hamailijama, nikakvim zapisima, nikakvim čvorovima i slično, već samo čistim pouzdanjem uzvišenog gospodara i izvršavanjem njegovih naredbi. Čuvajmo se harama i mekruha, ispunjavajmo sve farzove i sunnete koji će nadomjestiti naše propuste u farzovima, izvršavajmo sve preuzete obaveze i svi vi koji ste zaduženi za bilo kojeg insana, za bilo šta, budite odgovorni u svojim poslovima, natječimo se u činjenju dobrih dijela i radujemo se i nadajmo se, inšallah, džennetima koji su nam obećani. Molim Allah dželešanuhu da nas učesti na putu Islama, molim Allah dželešanuhu da pomogne svoj našoj ugroženoj braći i sestrama, posebno našoj braći i sestrama u Palestini, Siriji, Iraku, Kašmiru, Mijanmaru, Jemenu, Egiptu, Libiji, na svakom drugom mjestu gdje su ugrožena prava muslimana. Molim Allah dželešanuhu da nas učini sigurnim za veličanje njegova imena na svakom pedlju naše domovine Bosne i Hercegovine, da Allah dželešanuhu spletke naših neprijatelja vrati na njih i da se oni, inšallah, zabave sami sobom, a ne da se bave našom domovinom i da se bave nama. Molim Allah dželešanuhu da uputi našu djecu, naše potomke, da oni, inšallah, budu bolji čuvari dina i domovine od nas, da nam bude milosti na sudnjem danu i da nas uvede u džennete u društvu sa poslanicima, iskrenim šehidima i dobrim ljudima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.